Pravo učešće na konkurse imaju pravna lica i preduzetnici koji mogu konkurisati za kredite za obratna sredstva, finansiranje izvoza, kredite za trajna obratna sredstva, za investicione projekte, velike investicione projekte i za TOV. Za sve konkurse važe isti uslovi u smislu kamatnih stopa, koje su 2 ili 3% na godišnjem nivou, a maksimalan iznos kredita koji se može ostvariti je 100 miliona dinara. Pa najveći iznos kredita može da se ostvari po osnovu konkursa za veće investicione projekte, to je 100 miliona dinara. Za sve naše konkurse važe isti uslovi u smislu kamatnih stopa koje su 2 ili 3% na godišnjem nivou, 2% ukoliko su krediti obezbeđeni sa garancijom poslovne banke, a 3% ukoliko je obezbeđenje hipoteka koja može biti ili na nepokretnosti ili na poljoprivrednom zemljištu. Rok na koji mi odobravamo kredite je 7 godina sa 2 godine grace perioda kada pričamo o investiciji. Za trajna obratna sredstva on je na 4 godine sa 6 mjeseci grace perioda, kratkoročno su naravno do 12 mjeseci. Nakon prezentacije održan je rani sastanak na kojem je većina prisutnih preduzetnika predstavila već pripremljene projekte za konkurisanje. Sad želimo da vidimo do kraja godine, pošto smo obavešteni od strane fonda da još uvijek ima sredstava na raspolaganju, ona se moraju iskoristiti ili treba, i dobro bi bilo da se iskoriste do kraja godine jer se onda prenose u sljedeću godinu, da iskoristimo ta sredstva. Zato smo se danas i organizovali radno da oni koji imaju gotove projekte odmah posle ovog sastanka mogu i da apliciraju. Znači, učinili smo to da smo fond doveli u Suboticu na direktan razgovor, direktan kontakt, i što će nam sve omogućiti da brže završavamo predmete. U prvoj polovini ove godine subotičkim preduzetnicima su na istom mestu predstavljeni i podsticaji koje pruža Razvojna agencija Srbije povodom godine preduzetništva. Zahvaljujući tim razgovorima, prema rečima Jeringića, došlo je do napretka u poboljšanju poslovnog ambijenta.